Reprezentacija Srbije u američkom fudbalu pobedila je proteklog vikenda u prijateljskom meču kombinovani tim internacionalaca okupljenih pod organizacijom Pro Hunt sa 14:0. Našu selekciju do pobede vodio je član Indija Indijansa, 17-godišnji Aleksandar Borković, koji je još jednom pokazao zašto je najbolji igrač kojeg Srbija trenutno ima. Po izuzetno teškim vremenskim uslovima, Srbija je uspjela da savlada protivnika, čiji je tim sastavljen uglavnom od igrača iz Amerike. Jaka kiša i olujni vetar su se odrazili na igru, ali i u takvim uslovima srpska reprezentacija se bolje snašla, tako da nisu dozvolili protivniku šansu da poentiraju. Srbija je povela 6:0 trčanjem Željka Kostića, a na 7:0 povisio je Darko Klasen, još jedan član Indijansa. U drugom poluvremenu sve nedoumice oko pobednika ovog meča postavio je fenomenalni Aleksandar Borković trčanjem za prednost od 13:0, a Klasen je još jednom dobrim šutem postavio konačnih 14:0.